1555 novoboljelih od koronavirusa, novi je dnevni rekord Bosne i Hercegovine. Od početka pandemije do danas Bosna i Hercegovina i sa najvećim brojem umrlih u jednom danu registrovan je 21 smrtni slučaj. Drastično se povećava broj novooboljelih u Bosni i Hercegovini. Do sada najveća cifra je 1555 novih slučajeva. Oglušio se od svih instrukcija. Ti ljudi smatraju da su iznad zdravlja i života naših građana, iznad sistema i ti ljudi zaslužuju adekvatne kazne. Ja to kažem, oni su virusne tempirane bombe. E sad, jedna zanimljiva situacija, kampanja Fikreta Prevljaka u Hrasnici. Roštilj, muzika, razdragani članovi i fanovi, a u jednom trenutku zaigrali i kolo. Kolo? Oni se igraju sa sistemom i dok takvi ljudi ne budu sankcionisani na način na koji zaslužuju, oni neće shvatiti ozbiljnost ove situacije. Je li vlada kantona Sarajevo razmišljala o tome, kao što neke vlade jesu, da se objave imena? Hvala vam što ste odazvali u ovakvom broju, bez obzira na ove COVID mjere. Od 1555 novoboljelih od koronavirusa, novi je dnevni rekord Bosne i Hercegovine. Registrovan je 21 smrtni slučaj.